Povodom obeležavanja Međunarodnog dana sećanja na žrtve holokausta, Fakultet za poslovne studije i pravo, Fakultet za informacione tehnologije i inženjerstvo i Muzej žrtava genocida organizovali su 7. Naučnu konferenciju pod nazivom Stradanje Srba, Jevreja, Roma i ostalih na teritoriji bivše Jugoslavije. Uvodnom reči u prisutnima se obratio dekan Fakulteta za poslovne studije i pravo, profesor dr. Milan Radosavljević, podsjećajući prisutne na zadatak da žrtve i patnje kroz koje su prošli nikako ne zaboravimo. 27. januara se svake godine po preporuci Ujedinjenih nacija obeležava dan holokausta na svjetskom nivou, a ovdje na široj lokaciji nekadašnjeg logora Staro sajmište, gdje su i stradali uglavnom Jevreji i u tadašnjem NDH, da kažem, logoru, ali na obodu prikupljani su Jevreji iz čitavog Beograda, to jest pripadnici jevrejskog naroda, a građani tadašnje Kraljevine Jugoslavije, i na taj način je rešavano, da tako kažem, po znacima navoda, jevrejsko pitanje. Zaista, kada se svake godine okupimo, mislimo da smo sve već čuli, međutim uvijek se nešto novo pojavi, neka nova interpretacija, neka nova fotografija, i sve to novo nam pomaže da stvorimo jednu sliku šta se u stvari tada desilo i koji je obim tragedije u pitanju. Pored jevrejskog naroda, u tom logoru naravno stradao je i srpski i romski narod, srpski pre svega onaj koji je na liniji antifašizma nastupao, ali brojni su primjeri i ljudi koji su potkazivani kao čuvari Jevreja, pa su i oni, eto, da kažemo, bili prikupljani, a kasnije i fizički likvidirani. Otprilike taj nivo stradanja u 20. vijeku koji su narodi na ovim prostorima preživjeli, ostao je nažalost konstanta koja se od nacionalnih oslobodilačkih ratova Srbije, potom Jugoslavije, Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata, ratova 90. godina, potom i NATO bombardovanje i agresije provlače, i to konstantno stradanje ljudskog nezamjenjivog i neponovljivog jedinstvenog resursa je nešto što moramo umjeti obeležiti, označiti, kako nam se istorija ne bi ponovila. U radu konferencije aktivno učešće uzeli su i univerzitetski profesori, pravnici, politikolozi, istoričari, preživjeli logoraši, studenti i đaci koji su multidisciplinarno analizirali stradanja na teritoriji bivše Jugoslavije u celini, kao i na lokalitetu Staro sajmište za vrijeme Drugog svjetskog rata. Preživjela logorašica Jelena Buhač-Radojičić, obraćajući se skupu, rekla je da još čuje vrisku dece iz Jasenovačkog logora, a da su ustaše težile ka tome da nadmaše naciste u brutalnosti ubijanja i da su u Jasenovcu to i dokazali. Zaključke konferencije izneo predsjednik Integrisanog obrazovnog sistema za društvene i prirodne nauke, emeritus profesor dr. Života Radosavljević, koji je poručio da zločini ne smeju da budu zaboravljeni. Zaključak i ono što ćemo mi u buduće raditi, to je da posvetimo posebnu pažnju pozitivnim stvarima koji su se dešavali u holokaustu, jer se pokazuje da postoje brojni heroji, da tako kažem, u spašavanju Jevreja i drugih nacionalnosti, a posebno dece. I mi ćemo sljedeću konferenciju posvetiti upravo tim pozitivnim stvarima, kako bismo promovisali jedan i dali dodatnu energiju, da tako kažem, da ove tamne mrlje u istoriji čovečanstva osvetlimo i sa jedne svetlije strane, da tako kažem.